Saobraćaj u Makedonskoj ulici u centru Beograda, gde je inače smeštena prodavnica ploča PGP RTS-a, bio je skoro pola sata u prekidu zbog performansi koje je na tom mestu održala najznačajnija srpska rokerka Aleksandra Slađana Milošević. Prisustvom uveličao je ne samo taj bogati scenski prikaz i njen dolazak u jednom Altmajeru, već je i burno pozdravio izlazak multidiskografskog izdanja nazvano po jednoj od pesama Miloševićeve, Fantastično putovanje. Slađana je pokazala interesovanje za muziku još u detinjstvu. U svojoj 5. godini je primljena u muzičku školu na oca klavira. Svoj doprinos modernoj muzici dala je već u svojoj 12. godini života, svirajući i pevajući u grupama kao što su Nebeska konjica, Epitaf 8 i Gentlemani. Svoj prvi solo nastup je imala na festivalu Studensko ljeto u Maglaju 1974. godine, gde je osvojila Grand Prix. Godine 1977. ispevala je na površinu jugoslovenske pop-rock scene sa pesmom Au Au i iste godine imala svoj prvi veći nastup na koncertu kod Hajdučke česme, gde je nastupala ispred Bijelog dugmeta. Slađana je počela rušiti tabue kada je izdala pesmu pod nazivom Seksi dama, koja je bila zabranjena za emitovanje na brojnim radijskim i televizijskim programima. Godine 1979. stvorila je nov pokret u jugoslovenskoj muzici zahvaljujući pesmi Amsterdam. 1981. godine nastupila je na izboru za jugoslovenskog predstavnika na pesmi Euroviziji u Beogradu i osvojila 8. mesto sa kompozicijom Recept za ljubav. Godine 1983. odlazi u Nemačku gde osniva grupu sa kojim je izdala album veoma uspešan u Nemačkoj i Švedskoj. 1984. godine se rađa pesma pod nazivom Princeza, duet sa Dadom Topićem, koja je prevedena na engleski jezik. Godine 1989. odlazi u Sjedinjene Države, gde je neko vreme svirala sa grupom Baby Sister, ali takođe radila i druge poslove. Jedno vreme je bila broker na berzi, a radila je i u marketinškim agencijama. 1995. vraća se u Beograd i posljednjih godina živi na relaciji Beograd-Los Angeles. Thank you.